i kraj meča. Hrvatska je u drugom krugu, samo jedan primljen gol reprezentacije Hrvatske na ovom turniru. Uspeli su da se odbrane na kraju. Imala je Belgija dovoljno prilika, međutim reprezentacija Hrvatske zasluženo u drugom krugu sa pozicije 2, a jedna od ekipa koja je figurirala za tihog favorita ispada u grupi. Belgija završava takmičenje u grupnoj fazi, a u 7 od prethodnih 8 puta su prošli. Hrvatska ide na kraju u jednom uzbudljivom meču koji je istina završen bez golova, ali zanimljiva utakmica. Hrvatska 0, Belgija 0, Hrvatska pozicija 2, Belgija završava takmičenje.